السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Od Ebu Mes'uda, Ukba ibn Amra, el-Ansarija radijallahu anhu, prenosi se da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: Inna mimma edrake nasu min kelami en nubuvati l'una, iza lem testahji fasna ma'ašit. Da je rekao poslanik sallallahu alaihi wa sallam u privodu značenja, ono što su ljudi zatekli od govora prvoga vjerovjesništva jeste: ukoliko se ne stidiš, čini što hoćeš. Ukoliko se ne stidiš, čini što hoćeš. I ovaj hadis je vjerodostojan, prenosi ga Imam el-Buhari. Ova predaja nam nosi mnogobrojna značenja, kao i sve ostale predaje od poslanika alejhi salatu vesselam. I govori nam da su prethodni narodi imali također svoje objave i da su imali mudre izreke. Jedna od tih mudrih izreka jeste i ova izreka: ukoliko se ne stidiš, čini što hoćeš. Zatim, ove riječi ukoliko se ne stidiš, kažu islamski učenjaci, mogu se shvatiti dvojako. Prvo, ukoliko se ne stidiš, možeš da radiš što hoćeš. Poslije toga možeš da radiš što hoćeš. A drugo je, ukoliko se ne treba stidjeti određenoga djela, to djelo treba i činiti. To jeste, to djelo je dozvoljeno činiti. Prvo značenje i drugo značenje, mada kažu da je prvo značenje ovoga hadisa vjerovatnije. To jeste, ponovit ćemo, kada se ne stidiš, ovaj stid označava ukoliko se ne stidiš određenoga djela, onda možeš i da ga činiš zato što to djelo je tako da ga se ne treba stidjeti. I drugo značenje jeste, ako se ti ne stidiš, kod sebe nemaš stida, onda možeš da radiš šta hoćeš. I rekli smo da je značenje koje govori ukoliko se ti sam po sebi ne stidiš, onda čini šta hoćeš, da je to značenje vjerovatnije. Svi poslanici i vjerovjesnici i sva prva vjerovjesništva i poslanstva, prethodna poslanstva su imali, kao što smo rekli, svoje predaje, mudre izreke i mudre fraze. Od tih izreka jeste i ova izreka iz prethodnog vjerovjesništva. Također, neke od tih fraza i neke od tih predaja su potvrđene Kur'an i Kerimom. Kao što, na primjer, Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri Sebbih isma Rabbike, kaže: Bel tu'siruna l'hajate dunija, wal ahiratu hajrun wa abqa, inna hada lefi suhufi l'ula, suhufi Ibrahima wa Musa. I vi zapravo dajete prednost ovo svjetskom životu. Bel tu'siruna l'hajate dunija, a ahiret je bolji i vječan je. Inna hada lefi suhufil ula, a ovo se nalazi, znači ova izreka, se nalazi u suhufima, to jeste listovima koji su bili prethodno u prvim listovima, u prvim objavama, u objavama Ibrahima i Musa'a. U objavama od Ibrahima i Musa'a. Mi kao muslimani imamo stav prema prethodnim objavama. Smatramo da su te objave derogirane, da su one poništene i da svaki stanovnik ove zemlje danas od nastupanja još vjerovjesnika i njegovog vjerovjesništva od prije 1400 i više godina i dolaskom njegovog vjerovjesništva je dužan da se pokorava Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Dužan je da slijedi njegovo vjerovjesništvo. To vjerovjesništvo je derogiralo sve prethodne objave i sve prethodne poslanice, sva prethodna poslanstva. Iako su ta značenja koja su bila prethodno ostala
mnoga od njih su ostala važećim i mnoga od njih su ostala ispravna. Ali naše uvjerenje da su se u prethodne objave, kao što nam Allah subhanahu wa ta'ala kaže, uvukle neke primjese koje nisu ispravne. Mi imamo stav prema prethodnim objavama, to je naš islamski stav. Allah subhanahu wa ta'ala nam govori o ispravnosti određenih fraza i određenih propisa koji su prije bili. Kao što je, na primjer, ovo što smo malo prije citirali, bilo se radi o hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, bilo da se radi o prethodnom ajetu kojeg smo citirali. Znači, postoje predaje od prethodnih poslanika i vjerovjesnika koje su ispravne, tako što i je Kur'an potvrdio kao ispravne. Zatim, predaje za koje Kur'an i sunnet kažu da su neispravne i smatramo da su neispravne, posebno one predaje koje se kose ne samo sa postavkama islama, nego sa postavkama svih prethodnih vjerovjesništava, svih prethodnih objava. Zatim imamo predaje koje islam niti osuđuje, niti ih prihvata. To jeste, ima prema njima jedan neutralan stav. Zato što mi nemamo dokaza da li su ispravne ili neispravne. Nema u šerijatu potvrde za njih. Tako da, kažu islamski učenjaci, dozvoljeno je da ovakve predaje citiramo ukoliko se one koriste kao pomoćno sredstvo. Ukoliko za njih nema ni osude, niti prihvatanja u šerijatu. Ukoliko nisu, znači, prevashodno osuđene takve predaje u šerijatu, može se znači prenositi i mogu se uzimati citati iz prethodnih objava kao pomoćno sredstvo, kao što poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da možemo prenositi od Benu Israila zato što zato nema smetnje. Ukoliko se naravno te predaje ne kose sa postavkama, osnovnim postavkama islama. Ovaj hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem nam ukazuje na još jednu stvar, a to je da čovjek se mora okititi stidom i da je stid jedna od osnovnih osobina koja se mora naći kod vjernika. Postoje dvije vrste stida. Prva vrsta stida jeste stid od Allaha subhanahu wa ta'ala, a druga vrsta stida jeste stid od stvorenja. Stid od Allaha subhanahu wa ta'ala, kažu islamski učenjaci, jeste da se stidiš da te Allah subhanahu wa ta'ala vidi na mjestu gdje ne bi trebao da budeš, ili da se stidiš da trebaš da se nađeš na određenom mjestu, a tebe nema na tome mjestu. Bilo se radi o vremenu, bilo se radi o prostoru, bilo se radi o izvršavanju određenih šerijatskih propisa. A što znači stid od ljudi? Znači stidjeti se ljudi da im ne učinimo kakvo zlo, da ih ne uznemiravamo, da ne budemo takvi tako što ćemo narušavati njihova prava, tako što nećemo narušavati njihovu čast. Poznato je za poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je bio stidljiviji od djevojke u njenoj odaji. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u određenim trenucima bio stidljiviji, znači od djevojke u njenoj odaji. Inače, također stid je dvojak prema jednoj drugoj podjeli, to jeste onaj stid koji se stječe i stid koji je prirođen, urođen, to jeste fitretom ugrađen u čovjeka. Pa imamo ljudi koji su po svojoj fitri, po svojoj prirodnoj urođenosti stidni i stidljivi, pa govori samo kada je nužno da govore, a često se mogu vidjeti kako šute i ne komentarišu. Znači, samo po nuždi rade određena djela ili govore. Dok imamo ljudi koji nemaju prirodno uređen stid, pa onda je potrebno da stječu stid, da se podučavaju stidu. Kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, innamal ilmu bit-ta'allumi wa innamal hilmu bit-tahallumi. Da se znanje stječe tako što se podučavamo znanju i da se brižnost i blagost stječu tako što se njima također podučavamo. Isto tako se podučavamo i stidu ukoliko nemamo onaj stid kojim se trebamo okititi u islamu. A znamo da je stid jedan dio
imana, jedan dio imana, odnosno jedan dio vjerovanja, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da se islam sastoji iz nekoliko, odnosno 60 i nekoliko ogranaka, u drugoj predaji 70 i nekoliko ogranaka. Najviše od tih ogranaka jeste da se izgovore i da se znaju riječi la ilaha illallah, a najniži od njih jeste također da se čovjek stidi. Jeste stid, a također, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i stid je dio, znači, toga imana. Najniži od tih stepena jeste da čovjek ukloni nešto sa puta u jednoj predaji, što bi moglo ometati prolaznicima, i kaže u kontekstu toga i stid je dio imana. Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna.